Serena Williams je i ove godine bila neprikosnovena u svetu ženskog tenisa i sa pravom je završila sezonu kao prva na rang listi. Sa druge strane, Ana Ivanović uspjela je da pobedi Serenu u egzibicionom duelu. Čak 7000 Danaca došli u halu u Herningu da vidi meč prvoplasirane i petoplasirane sa rang liste ženske teniske asocijacije, a taj susret trajao više od sat i po vremena. Na kraju, Ana Ivanović je ostvarila trijumf rezultatom 6-4-6-4. U 2014. godini Ana je osvojila 4 titule, ostvarila je čak 58 takmičarskih pobjeda, što nijednoj drugoj profesionalnoj tenisirki nije pošlo za rukom u ovoj sezoni. Najbolji tenisar sveta Novak Đoković odlučio je na kojim turnirima će igrati u prva tri meseca 2015. godine i na svom zvaničnom sajtu već je objavio spisak obaveza za početak naredne sezone. 3. januara 2015. godine Đoković igra na turniru u Abu Dhabiju. U sva tri prethodna učešća u Emiratima osvojio je titulu. Sljedeća Novakova destinacija i prva važnija bit će Australijan Open od 19. januara do 1. februara, na kojem će učestvovati 11. put u karijeri. Tri nedelje nakon Australijan Opena Novak će nastupiti na turniru iz serije 500 u Dubaju od 23. februara do 28. februara. I konačno, posle Dubaja, Novak će doputovati u Srbiju i od 6. do 8. marta braniti boje svoje zemlje u prvom kolu Davis Kupa protiv selekcije Hrvatske. Nastavak marta rezervisan je za prva dva Mastersa u sezoni, Indian Wells od 12. do 22. marta i Miami od 25. marta do 5. aprila, a Nole će na oba turnira braniti titulu. Prašina koja se digla oko svađe između švajcarskih reprezentativaca Vavrinke i Federera polako se spušta. Navedena svađa bila je oko načina na koji je Stanislav Vavrinka reagovao kad je Rodžerova supruga Mirka dobacivala sa tribina na završnom turniru za osmoricu najboljih tenisera sveta. Nakon svađe Federer puna tri dana nije trenirao zbog povrede leđa koje je zadobio u pomenutom finalu. Rodžer se u Lilu konačno pojavio na treningu, no odvojen od ostatka švajcarske ekipe, koja je dva sata kasnije odradila svoj deo priprema uoči meča sa Francuzima. Ipak, Federer i Vavrinka su potom viđeni zajedno i to na konferenciji za štampu gdje nije bilo pominjanja svađe. Španski teniser Rafael Nadal, koji zbog operacije slijepog creva je propustio Masters u Londonu, saopštio je da se vraća na teren u januaru i to na egzibicionom turniru u Abu Dhabiju.